Udruženje preduzetnika Stara Pazova na sinoćnoj sednici održanoj u Zanatskom domu u Staroj Pazovi izabrali su novo rukovodstvo. Za predsjednika Skupštine opšteg udruženja izabran je Dušan Aleksandrovski, predsjednik izvršnog odbora je Rizah Čoušević, potpredsjednik je Sava Odobašić. Članovi nadzornog odbora, predsjednica Tamara Tot, članovi Dragan Kovačević i Siniša Nikolin. Nakon završetka izborne skupštine održana je i prva radna sednica izvršnog odbora sa dve tačke dnevnog reda, izmene i dopune statuta i razno. Sednica skupštine na kojoj će se usvajati novi statut udruženja usaglašen sa trenutno važećim zakonom o komorama održat će se 21. augusta ove godine u Zanatskom domu.